Matej? Matej? Tako, ja. Mišek naš ti. Tako. Prav tako. Prav tako. Ma si ti priden? Ja, prav tako. Ja, povedal. Ma tako, ja. Koliko ima tož Simon za povedat. Že se zgodi zjutraj. Beži, beži, beži. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Tako, ja, kako si mi povemo? Ma, beži, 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 beži. Ma, beži, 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 beži. Kako si mi povemo? Ja, prav tako. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Beži, beži. Ma, beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Zadosti, zadosti.